Najveći dug od 640.000 dinara na spisku dužnika ima Vojvodina put Bačka, a nešto manji ABM Grafika i Neymar. Inače, Neymar je jedino preduzeće koje nije izmirilo svoja dugovanja ni prema vodovodu, a od pre desetak dana više ne dobijaju ni vodu. U petak su kamioni čistoće prestali sa odnošenjem smeća iz 12 novosadskih firmi koje i pored upozorenja nisu platile dugovanje. Juče je polovinu duga izmirio Tuš, tako da je vraćen u sistem odnošenja smeća, s tim da je u obavezi da tokom nedelje izmiri kompletna dugovanja i završi pregovore o načinu rešavanja kompletnih dugova. Preduzeća kojima se više ne odnosi smeće koriste kontejnere koji se uglavnom nalaze u njihovim dvorištima, pa nagomilano smeće ne ugrožava građane, kazala je portparolka javno-komunalnog preduzeća Čistoće Milica Vlaisavljev za Radio 021. Inače, ukupna dugovanja drugih preduzeća prema Čistoći su oko pola milijarde dinara.